Danas je u Skupštini grada predstavljen umetnički direktor 55. oktobarskog salona Nikolaus Schaffhausen kao i Vanessa Miller ko kustos. Predstavljen je koncept ovogodišnjeg salona Stvari koje nestaju. Nemac Nikolaus Schaffhausen, istoričar umetnosti, aktuelni direktor Kunsthalea u Beču, imenovan je za kustosa nastupajućeg 55. oktobarskog salona naslovljenog Stvari koje nestaju. Naslov se odnosi na uticaj Facebooka i društvenih mreža, kao što su Instagram i Snapchat, odnosno na način na koji mi danas sakupljamo i čuvamo slike. One se u svakom trenutku proizvode u enormnim količinama, kako od strane umetnika, tako i onih koji to nisu. Mi postavljamo pitanje šta se dešava sa takvom hiperprodukcijom slika i na koji način sve to utiče na savremenu umetničku proizvodnju. Nemica Vanessa Joan Miller, istoričarka umetnosti koja je trenutno također angažovana u Bečkom Kunsthaleu, imenovana je za ko-kustosa oktobarskog salona. Ljudi danas žive u dobu istorijske amnezije. Juče je postalo davna prošlost, sutra je ono čemu težimo. Ova izložba je u velikoj meri posvećena konceptu ovde i sada, baveći se današnjim veoma krhkim statusom slike, bilo da je reč o klasičnoj slici, fotografiji, videu. Na prvoj konferenciji za štampu posvećenoj nastupajućem 55. oktobarskom salonu, odnosno njegovom 11. međunarodnom izdanju, održanoj u Skupštini grada, koji je osnivač i pokrovitelj ove manifestacije, najavljeno je da će ovogodišnja izložba biti otvorena 20. septembra u zgradi muzeja grada Beograda u Resavskoj ulici. Jedna od važnih novina je konkurs, odnosno poziv na učešće, upućen domaćim umetnicima kako bi se ponovo uspostavila ravnoteža u zastupljenosti lokalnih i inostranih autora.